Vuk Stefanović Karadžić, veliki srpski književnik, kulturni reformator i sakupljač narodnih umotvorina. Objavio je prvu srpsku gramatiku, prvi srpski rečnik, prvu književnu kritiku, prvu zbirku narodnih pesama. Bio je istoričar, folklorist, etnograf, paleograf, biograf, geograf. Vuk Stefanović Karadžić. Narodne pesme, poslovice, pripovetke i zagonetke Vuk je sakupljao do kraja života i to mu je bio, kako reče, najmiliji posao. Ta neprocenljivo vredna zbirka narodnih umotvorina objavljena je u ukupno 16 knjiga. 6 je objavio Vuk, a ostalih 10 objavljene su nakon njegove smrti u takozvanom državnom izdanju i kao sirov materijal. Srpski rječnik je izašao iz štampe oktobra meseca 1818. godine u trojezičnom izdanju, na srpskom, nemačkom i latinskom jeziku. Pojava rječnika je odmah izazvala oštru reakciju Stratimirovića, a njemu se pridružila i grupa pisaca okupljenih oko Matice Srpske. Milovan Vidaković, Jovan Hadžić, Joakim Vujić, Sterija Popović i drugi. Nasuprot njima, Johann Wolfgang Goethe, Jakov Grimm, Jozef Dobrovski, Leopold Ranke i mnogi drugi intelektualci iz evropskih učenih krugova dočekali su rječnik s radošću, posebno zbog toga što su reči u rječniku objašnjene i na nemačkom i latinskom jeziku. Zahvaljujući njihovoj podršci, Vuk je postao poznat i priznat širom Evrope, a srpski govorni jezik je počeo da izranja iz anonimnosti vekova da bi našao svoje mesto među ostalim jezicima Evrope. Početkom februara 1864. godine Vuk je ležao u postelji bolestan. Prelistavao je pisani materijal 5. knjige narodnih pesama koju je planirao da izda. Tako je i umro. U Bečkom protokolu umrlih ostalo je zabeleženo 7. februara 1864. Vuk Stefanović Karadžić, doktor, vitez Ruskog ordena Svete Ane druge klase s carskom krunom i tako dalje. Oženjen, pravoslavne vere. Mesto rođenja Tršić u Srbiji. Mesto boravka i mesto smrti Beč, Marokaner Gase 3. Uzrok smrti Eden pluća. Sahranjen je na Bečkom groblju, a njegovi posmrtni ostaci preneti su 1897. godine u domovinu i položeni u portu Beogradske saborne crkve. Od čobančeta do počasnog doktora univerziteta i člana više učenih društava i akademija, priznat i osporavan, hvaljen i proganjan, to je životni put čoveka koji je dao nemerljiv doprinos reformi, stvaranju i razvoju modernog srpskog jezika. Vuk Stefanović Karadžić.